12. znak zodijaka počinje svoju vladavinu od 20. februara, završava 20. marta. Ovaj znak predstavlja kombinaciju svih znakova, pa ih često karakterišu kao jako intuitivne, empatične, emotivne i jako romantične. Ovo su najpoznatije zvezde rođene u ovom znaku koje ovih dana slave rođendan. Prva na listi poznatih u znaku Riba je Rihanna. Ona je svoje rođendanske svećice oduvala 20. februara. Rihannu možemo navesti kao najboljeg predstavnika ovog znaka. Kreativna, talentovana i harizmatična, sa dubokom emocijom koju već godinama uspešno prenosi kroz svoju muziku. Samo par dana nakon Rihanne, tačnije 23. februara, reper Korona slavi 32. rođendan. Muzika je umetnost koja je najbliže povezana sa ovim horoskopskim znakom, a činjenica da je Korona talentovan za pisanje i komponovanje muzike samo potvrđuje ovo. 26. februara čestitaćemo rođendan Marini Visković, koja često ističe da je preemotivna, što i tekako ide uz njen horoskopski znak. Retrogradni Merkur, tek šta Merkur, me sve čeka? Pop zvezda Justin Bieber rođen je 1. marta. Beg od realnosti se često navodi u opisu ovog znaka. Posmatrajući odrastanje najveće globalne zvezde, čini se kao da je Justin bežao od onoga što je sa sobom nosila ogromna popularnost koju je doživeo. Stidljivost se također navodi kao jedna od karakteristika ovog znaka. Upravo tu posjeduje Sara Reljić, koja pripada ovom spisku. Pevačica će 5. marta proslaviti 23. rođendan. Jedna od trenutno najzastupljenijih javnih ličnosti, Luna Đogani, svoju emotivnu stranu, koja je svojstvena ribama, pokazala je širokom auditorijumu. Luna je rođena 8. marta, a ove godine puni 24 godine. Jedina koja se ne bavi muzikom, a na listi je poznati koji su rođeni u znaku riba, je Kristina Bekvalac. Svoju kreativnost ispoljava kroz modu, kojom se bavi jako dugo, a u intervjuima često ističe i smisao za humor koji poseduje, a koji je svojstven novom znaku. Moram da kažem da sam ja ozbiljno debele pare dobila za ovo što sada radim. Kao i uvek laže. Laže čim zina, tako je bila od kad se rodila.